Sedmi hadis i sedma dova koju želimo da vam predstavimo večeras jeste hadis koji bilježi Imam Nesaija od Enesa radijallahu ta'ala anhu, da je Allahu poslanik alejhi salatu vesselam rekao svojoj ćerci Fatimi: šta je to što te sprečava da poslušaš ovaj moj vasijet i ovaj moj govor? Pa kaže Allahu poslanik: kada osvaniš i omrkneš, reci: ja hayyu ja qayyum bi rahmetike estagith aslih li še'ni kulleh wa la takilni ila nafsi tarfata ayn. O ćeri Fatima, šta te to sprečava da jutrom i večeri kažeš: ja hayyu ja qayyum, o živi, o vječni? Iako riječ kajum je nepotpuno prevedeno vječni, znači el kajum je onaj koji nije potreban nikoga, a svi su njega potrebni. Svi su njega potrebni, a on nije potreban nikoga. Ja hayyu, ja kajum, bi rahmetike estagif, tvojom milošću te molim, aslih li še'ni kullahum, popravi moje kompletno stanje. Wala takilni ila nafsi tarfata ayn, nemoj me gospodaru prepustiti meni jer sam slabašan, samo me meni koliko traje treptaj oka. Allahu ekber. Zamislite da čovjek jutrom i večeri istinski kaže ovu dovu: ja hayyu ja qayyum, o ti koji si živ i koji si vječan, o ti kojeg ne obuzima ni drijemež ni san, o ti koji čuješ moju dovu i znaš moje probleme, bi rahmetike estagif, tvojom milošću te molim, smiluj mi se, jer je tvoja milost obuhvatila sve na zemlji. Bi rahmetike estagif, aslih li še'ni kullahu, gospodaru, popravi moje stanje u svakom pogledu, i zdravstvenu, i imansku, i na faku, i djecu, i u svakom stanju popravi moju situaciju. Wala takilni ila nafsi tarfata ayn, nemoj me gospodaru prepustiti meni samome koliko traje treptaj oka. Allahu ekber. Imate ljudi, godinu dana ne klanja, godinu dana nije učio Kur'an, godinu dana ne posti, čitav život odaljen od Allaha, po kladionicama, po morima, po kafićima, po drogama, po nargilama, po muzikama. Allahu poslani kaže čerci: čeri moja, moli Allaha da te ne prepusti tebi samome koliko je treptaj oka. Došlo je vjerodostojnom hadisu da Allahu poslani kaže: ako insan okači nešto na sebe, kao hamajliju, kao neki konac, kao neku tisovinu, kao neki amulet, ko kaže nešto na sebe okači, Allah će ga tome i prepustiti. Allahu ekber. Poslanik dovi: nemoj me gospodaru prepustiti meni samome koliko je treptaj oka. Evo ga. Nemoj me dio sekunde prepustiti meni samome. Koliko je bitno da se čovjek vezuje za Allaha, da se na njega oslonja, da u njega vjeruje, da se njemu nada, da od njega očekuje. Aslih li še'ni kulleh, gospodaru, popravi moje stanje u svakom pogledu. I moj ahlak, i moj iman, i moj moral, u svakom stanju popravi moju situaciju.